Sutra počinju radovi u Njegoševoj ulici u Bajmoku, koja vodi ka graničnom prelazu. Ulica je dugačka 6 km, a izvođač je Vojput. Upis učenika u prvi razred osnovne škole počinje sutra i trajaće do 30. maja. Roditeljima osim pripremne dokumentacije predstoji priprema deteta za polazak u školu. U toku su radovi na rekonstrukciji zgrade mesne zajednice Palić. Prošle godine počeli radovi na zameni krova, a sada se rekonstruiše kompletna fasada objekta kao i unutrašnjost. Počela sezona alergijskih bolesti koje se najčešće javljaju zbog visoke koncentracije polena u vazduhu, odnosno cvetanja drveća i trava, kažu lekari. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Boris Šuman, a vi pratite Infoblok U Eko televizije. Potpisan je ugovor između grada Subotice i kompanije Vojput, kao i grada i privrednog društva su projekt povodom rekonstrukcije i sanacije postojeće deonice puta koji vodi ka graničnom prelazu prema Mađarskoj Bajmok-Bačalmaš. Radovi se izvode u okviru projekta Rehabilitacija poveznog puta do graničnog prelaza Bačalmaš-Bajmok, koji je finansiran iz sredstava Evropske unije putem programa prekogranične saradnje Mađarska-Srbija, Pokrajinskog sekretarijata za finansije i grada Subotice. Radovi u Njegoševoj ulici u Bajmoku, koje vodi ka graničnom prelazu, počinju sutra i trajaće do kraja juna. Ulica je dugačka 6 km i u mesnoj zajednici Bajmok objašnjavaju da će izgradnja ovog puta mnogo da znači i za same građane. Mogu da vam kažem, znači, veoma važan je trenutak, ovaj današnji dan, pošto u planu i programu rada mesne zajednice Bajmok stoji kao jedan od prioriteta izgradnja graničnog prelaza. I na današnji dan mogu da kažem da jedan od prvih većih koraka ćemo započeti. Izvođač radova kompanija Vojput je gradila i povezni put ka graničnom prelazu Bački Vinogradi Ašot Halom. Reč je o prekograničnom projektu ukupne vrednosti od 1,6 miliona evra, a vrednost donacije je 1,4 miliona evra. Sa kompanijom Vojput ugovor je sklopljen na 90,7 miliona dinara, a sa nadzornim organom na 15.000 evra. Evo Vojputa ponovo na Bajmoku. Bajmok je radio i ovaj postojeći put, Vojput će ga rekonstruisati. Pre dve godine je uradio granični prelaz u Bačkim Vinogradima, a očekujemo za dva meseca da ćemo raditi i granični prelaz Đala, a ako bude sreće, onda i onaj granični prelaz koji nam je izmakao pre 4 godine, radi se o graničnom prelazu Kelebija. Ono što mi je i nadzor rekao, izvođač radova, ovde će se u samom naselju raditi 1300 metara puta, proširit će se negde sa 80 cm i potpuno će se obnoviti ovaj deo kroz naselje, rate, a posle van naselja još 4,7 km sve do samog table državna granica će se isto tako kompletno obnoviti putne infrastrukture i proširiti, tamo će biti šina, kako znam, 6 metara. Znači imat ćemo jedan lep put, sređen put i mislim da je to jedan od bitnih preduslova da se granični prelaz ovde Bajmok-Bačalmaš može otvoriti. U City Pressu potpisana su dva ugovora, jedan između gradonačelnika Subotice Jenea Maglaja i direktora Vojputa Duška Dražića o rekonstrukciji sanaciji poveznog puta do graničnog prelaza, a drugi između gradonačelnika i direktora suprojekta Nikole Vasiljevića o obavljanju nadzora nad radovima. Upis učenika u prvi razred osnovne škole počinje sutra i trajaće do 30. maja. Roditeljima, osim pripreme dokumentacije i opremanja đaka prvaka, predstoji još jedan važan zadatak, a to je priprema deteta za polazak u školu, jedan od najbitnijih događaja u životu svakog deteta. Roditelji u ovom procesu nisu prepušteni sami sebi, već im u tome pomažu kako predškolska ustanova, tako i škola koju će dete pohađati od septembra.
Polazak deteta u prvi razred osnovne škole donosi određene novine u životu i organizaciji cele porodice. Međutim, pedagozi kažu da dete ne bi trebalo posebno opterećivati pripremama za polazak u školu, već da treba kroz svakodnevne aktivnosti što više razgovarati sa njim i raditi na razvoju njegove samostalnosti. Ono na šta treba obratiti pažnju jeste svakako doza samostalnosti koju treba uneti u život deteta, organizacija u smislu davanja određenih radnih obaveza uz očekivanje da se određene obaveze adekvatne uzrastu deteta i izvrše, započetu aktivnost završiti do kraja, što više raditi na osamostaljivanju, na savladavanju prostora od kuće do škole, razvijati nivo govora i komunikacije, veština komunikacije sa vršnjacima, sa odraslima, rad u grupi, grafomotorička zrelost bi također trebala da bude na određenom nivou. Osnovna škola Kizur Ištvan sledeće školske godine upisuje tri odeljenja na srpskom i jedno ili dva odeljenja na mađarskom nastavnom jeziku đaka prvaka, što je uobičajena kvota ove škole i prethodnih godina. Kako bi upoznali roditelje i buduće đake sa radom i organizacijom škole, u ovoj obrazovnoj ustanovi u sredu 2. aprila od 14. do 15.30 časova organizuju otvorena vrata. Mi organizujemo, znači, taj dan otvorenih vrata, očekujemo sve prvake i buduće prvake i njihove roditelje. Napravili smo jedan program, tako da budući učitelji koji će voditi prvi razred će ih sačekati u svojim učionicama, organizovat će određene zabavne aktivnosti. Imaćemo program u produženom boravku, u fiskulturnoj sali i u našoj biblioteci. Imaćemo na raspolaganju i stručnu službu pedagoga i psihologa škole koji će davati informacije u vezi upisa i ono što je bitno za roditelje čija deca kreću u prvi razred. Za upis učenika u prvi razred osnovne škole potreban je original izvoda iz matične knjige rođenih, potvrda o obavljenom lekarskom pregledu, a uverenje o završenom predškolskom programu će roditelji naknadno dostaviti školi. Srbija će od 1. jula vratiti nivo aflatoksina na evropski nivo od 0,05 mikrograma po litru, izjavio je ministar poljoprivrede Dragan Glamočić. Regulativa Evropske unije je u ovom delu najstroža na svetu, rekao je Glamočić za RTS i dodao da je naš cilj da idemo ka Evropskoj uniji i da pokušamo da primenimo njihove standarde. Ministar poljoprivrede potpisao je jutros pravilnik kojim je predviđeno da se granica za najviši nivo aflatoksina od 1. jula ponovo vrati na evropski nivo od najviše 0,05 mikrograma po kilogramu. Komentarišući činjenicu da je dozvoljeni nivo aflatoksina u Srbiji podignut do vrednosti od 0,5 mikrograma kada je pre više od godinu dana otkriveno njegovo povećano prisustvo u kukuruzu i mleku, ministar je rekao da je mleko i u prethodnom periodu bilo zdravstveno bezbedno, sada će biti još bezbednije. On je pozvao prerađivače stočne hrane i mleka i prerađivače mleka da povedu računa i preduzmu sve mere da se u buduće ne bi desilo da najviši nivo aflatoksina pređe granicu od 0,05 mikrograma po kilogramu. To je nešto na čemu svi zajedno u budućnosti treba da radimo, da vodimo više brige o načinu smeštaja kukuruza, o smeštaju sirovina, o rukovanju mlekom, o ishrani krava, izjavio je Glamočić. Na današnji dan, daleke 1886. godine, na sednici Skupštine grada, doneta je odluka o osnivanju društva Crvenog krsta, što označava početak delovanja ove organizacije u našem gradu. Crveni krst je svoje delovanje uvek prilagođavao vremenu i potrebama društva, posebno najugroženih građana. Ova organizacija je danas prepoznata kao pouzdan partner države u humanitarnoj sferi, pre svega kroz zakonsku regulativu. Crveni krst Subotica osnovan je u jednom teškom vremenu, politički teškom vremenu. Ovde to je bio period dualizma gde se igrala određena vrsta političkih igara, da li ga treba osnovati i ko će ga osnovati, ko će se na neki način dodvoriti nekom građanstvu tada i u vreme kada je osnovan pripadao je teritorijalno nije pripadao Republici Srbiji u granicama u kojima je ona sada, već je pripadao Crvenom krstu Austro-Ugarske. Na koji način se za ovih 128 godina menjala uloga Crvenog krsta i šta je njegova osnovna uloga danas? Uloga Crvenog krsta se menjala u tom smislu što smo se uvek prilagođavali trenutnom društvenom stanju, vremenu, potrebama.
Danas je Crveni krst prepoznat od strane države kao njen pouzdan partner u humanitarnoj sferi, pre svega kroz zakonsku regulativu, pa tako imamo Zakon o Crvenom krstu Srbije iz kojeg proizilaze javna ovlašćenja, gde je on našao svoju ulogu kao maltene desna ruka, pravi pomoćnik kad je humanitarna oblast u pitanju. Zatim tu je Zakon o bezbednosti i zdravlju na radu, Zakon o bezbednosti u saobraćaju i čitav niz drugih zakona i podzakonskih akata u kojima je Crveni krst, ajde da kažemo, važan element u funkcionisanju države. Koji su najznačajniji projekti gradske organizacije Crvenog krsta danas? Svega socijalna delatnost koja se prepoznaje kroz rad Narodne kuhinje. Da napomenem da trenutno se u Narodnoj kuhinji priprema 1100 obroka dnevno koji se distribuiraju u 30 mesnih zajednica u našem gradu. Zatim tu je isto socijalnog programa, isto tako prepoznatljiva naša organizacija kroz organizovanje edukacije i odmora dece u odmaralištima na Fruškoj gori, na Gučevu, Bukulji, već prema mogućnostima finansijskim organizacija. Znači svake godine jedan broj dece koristi ka Narodne kuhinje i dece iz socijalno ugroženih porodica letuje. Tu je prva pomoć, koja je već postala sinonim za Crveni krst, danas je prepoznao Zakon o bezbednosti u saobraćaju, zatim tu je rad sa mladima i ne smem da ne spomenem delovanje u nesrećama gde smo se u poslednje tri godine, evo sad i nedavno, pokazali kao vrlo pouzdan partner. Koliko će po vašem mišljenju sa razvojem društva postojati potreba za ovakvim vidom organizovanja? Vreme u kojem živimo sigurno će iziskivati još uvek potrebu za postojanjem ovakvih organizacija i sam ćemo jednostavno delatnost prilagoditi nekim tadašnjim vremenima. Potrebe će sigurno biti još dugo za ovakvim organizacijama. Zahtev Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini da se predstavnicima nacionalnih manjina omogući garantovan mandat u Skupštine je besmislen, smatraju u Savezu Bačkih Bunjevaca. To bi značilo da pojedinac, samo zato što je, na primjer, Hrvat, dobije mandat poslanika, da nema podršku nikoga osim možda svoje uže rodbine. Ona politička stranka nacionalne manjine koja nema podršku birača, poput DSHV-a na posljednjim izborima, i ne treba da je zastupljena u Skupštini. Savez Bačkih Bunjevaca podržava princip prirodnog praga koji je u zakonu omogućen za političke stranke nacionalnih manjina na bazi takozvane pozitivne diskriminacije. Problem je u tome što stranke brojčano malih nacionalnih manjina ne mogu da ispune uslov od 10.000 overenih potpisa i samim tim su onemogućene da uopšte samostalno izlaze na izbore. Savez Bačkih Bunjevaca podneće Kancelariji za ljudska i manjinska prava i Skupštini Republike Srbije zahtev da se promeni izborni zakon u delu u kojem se zahteva broj overenih potpisa za kandidaturu, kako bi se omogućilo da stranke manjina učestvuju na izborima samostalno, a mandate će osvojiti onaj ko dobije glasove svojih birača. Od 1. januara do 31. decembra 2013. godine pokrajinski ombudsman radio je na 1253 predmeta, 1217 na osnovu podnetih predstavki građana i 36 predmeta na sopstvenu inicijativu. Većina predstavki u 2013. godine odnosila se na rad organa uprave, javnih preduzeća, ustanova i organizacija na lokalnom nivou, kao i na rad centara za socijalni rad. Ovi predmeti čine 52,51% od ukupno pokrenutih postupaka. Evidentan je porast broja predmeta u oblasti zaštite prava deteta koji je najizraženiji u oblasti vršnjačkog nasilja zbog nezadovoljstva roditelja reakcijom obrazovne ustanove i neposvećivanja dovoljne pažnje problemu nasilja. Značajan je broj pritužbi na rad centara za socijalni rad, posebno u slučajevima kada se njihova aktivnost odnosi na ostvarivanje prava deteta, odnosno postupanje u najboljem interesu deteta. Učestale su pritužbe na rad filijala Pokrajinskog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, filijala Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, Nacionalne službe za zapošljavanje i Poreske uprave. U 2013. godini pokrajinski ombudsman je uputio 70 mišljenja i preporuka različitim organima, institucijama i javnim službama. Od 70 mišljenja i preporuka izvršeno je 25, delimično je usvojeno i izvršeno 16, nije izvršeno 9. U 11 slučajeva izvršenje mišljenja i preporuka je u toku, dok u 9 slučajeva pokrajinski ombudsman nema povratnu informaciju o statusu upućene preporuke i mišljenja.
Kako JUEKO nezvanično saznaje, juče oko 19.30 dogodila se saobraćajna nesreća u kojoj su dve osobe povređene. U Bikovu, vozač putničkog automobila koji je bio pod dejstvom alkohola, udario je dve devojke koje su vozile rolere. U opštoj bolnici Subotica saznajemo da su devojke zadobile teške telesne povrede, ali se nalaze u stabilnom stanju. Maloletna VM je usled nezgode zadobila prelom lobanje u potiljačnom delu i nagnječenje mozga. Nalazi se u stabilnom stanju i na odeljenju je dečije hirurgije, dok je njena sestra, 21-godišnja DM, zadobila prelom lobanje i nagnječenje mozga i smeštena je na odeljenje intenzivne nege. Iako su obe devojčice zadobile teške telesne povrede, stanje je stabilno, kažu u opštoj bolnici Subotica. A pripadnici policijske uprave u Subotici podneće krivičnu prijavu u osnovnom javnom tužilaštvu protiv S.O. rođenog 1988. iz Subotice zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo ometanje ovlašćenog službenog lica u obavljanju poslova bezbednosti ili održavanja javnog reda i mira. Osumnjičeni se tereti da je juče u ranim jutarnjim časovima upravljajući putničkim automobilom izgubio kontrolu i udario u graničnik na Majšanskom mostu, nakon čega izlazi iz vozila i verbalno, a zatim i fizički, sa svoja dva prijatelja, napada dva mladića. Ubrzo nakon prijave policija je izašla na mesto događaja. Prilikom postupanja, S.O. je vređao policijske službenike i agresivno se ponašao. Također, protiv S.O. i dva lica koja su se nalazila sa njim u automobilu, biće podneti zahtjevi za pokretanje prekršajnog postupka zbog izvršenog prekršaja, vređanje i vršenja nasilja. A u proteklih nedelju dana na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 14 saobraćajnih nezgoda. U 6 saobraćajnih nezgoda jedna osoba je poginula, 3 su zadobile teške telesne povrede, a 3 osobe lakše povređene, dok je u 8 saobraćajnih nezgoda pričinjena materijalna šteta. U toku prethodne nedelje sprovedena je akcija pojačane kontrole učesnika u saobraćaju. Podneta su dva zahteva za pokretanje prekršajnog postupka i izdato 6 prekršajnih naloga. Zbog vožnje pod uticajem alkohola iz saobraćaja su isključena 3 vozača, od kojih je za jednu osobu određena mera zadržavanja zbog teške ili potpune alkoholisanosti. Kontrolisana su 84 vozila. Pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici imali su 8 intervencija. U toku su radovi na rekonstrukciji zgrade mesne zajednice Palić. Prošle godine su počeli radovi na zameni krova, a sada se rekonstruiše kompletna fasada objekta, odnosno unutrašnjost. Investitor je grad, a radovi bi trebalo da budu završeni do 1. maja. Gizela Dejak je oduševljena što se rekonstruiše zgrada mesne zajednice. Dopada joj se što će izgledati kao pre 100 godina kada je i sagrađena. Biće jako lepo sigurno. Vreme je bilo jer zgrada svaki dan propada ako se nešto ne radi na zgradi. Mislim, sad je malo drugčije, biće malo drugčije pre nego što je bilo nekad, tako će izgledati verovatno, jer su menjali i tavanicu, crepove, sve oluke, obnovili sve i tako. Sad će biti puno lepši, mislim, pre nego što je do sad bilo. U mesnoj zajednici objašnjavaju da je zgrada zaštićena i da se svi radovi odvijaju u dogovoru sa Međuopštinskim zavodom za zaštitu spomenika. Rekonstruiše se ceo objekat i izgledaće kao pre 103 godine kada je i sagrađena. Objekat je svake godine propadao i radovi su bili neophodni, smatraju u mesnoj zajednici. Imamo dva otvorena projekta. Prošle godine smo završili ceo krov, rekonstrukciju krovne konstrukcije, a oktobru prošle godine, krajem oktobra, 28. oktobra, smo počeli rekonstrukciju cijele zgrade. Zbog zimskih uslova rada je to bio prekinuto za vreme zime, a sad su nastavljeni radovi. Obnavlja se cijela zgrada, znači fasada, unutrašnja, spojašnja, drvenarija, znači vrata i prozor će biti prefarbani. Ova faza radova košta 2,7 miliona dinara, a novac je obezbedio grad, dok za radove na krovu Ministarstvo regionalnog razvoja je izdvojilo 1,7 miliona dinara. Zbog radova na zgradi, mesna zajednica neće raditi u četvrtak i petak.
U Gradskom muzeju Subotica otvorena je galerija mađarske likovne umetnosti u Vojvodini za period od 1830. do 1930. godine. Jedan deo prostora na prvom spratu Gradskog muzeja preuređen je za stalnu postavku dela autora Mađara u Vojvodini novcem koji je vlada Republike Mađarske uložila. U protekle dve godine uloženo je 60 miliona forinti, odnosno oko 200.000 evra, za rekonstrukciju 430 metara kvadratnih potkrovlja muzeja i uređenje postavke i instalacije. Radi se o galeriji koja je već dugo godina u Subotici. Radi se o mnogim delima koji su deo naše zbirke, koji su sad najvećim dijelom izloženi samo naši eksponati, ali faktično kao znači galerija mađarske umetnosti, tako da kažem, ona je mnogo širi pojam jer se radi o, i o stručnim, i o konzervacijskim, i o mnogim drugim projektima koji se odnose na umetnike, na umetnička dela u Vojvodini i za ovaj period. Upravni odbor Fondacije Put ka znanju raspisao je konkurs za dodeljivanje stipendija iz sredstava fonda mladim talentima, učenicima i studentima grada Subotice radi finansiranja studenata i učenika osnovnih i srednjih škola na takmičenjima i smotrama u zemlji i inostranstvu. Zatim nagrada učenicima i studentima ostvarenim za postignute rezultate tokom školovanja i obrazovanja, kao i osvojenih na takmičenjima u okviru obrazovnog sistema. Zatim podizanje nivoa mentorskog i timskog rada, poboljšanje tekuće opremljenosti sekcije u oblasti nauke ili umetnosti. Za dobijanje sredstava fondacije talentovani kandidati treba da su stalno nastanjeni na teritoriji Subotice, da su državljani Republike Srbije i da prikažu prosek ocena na kraju zadnje školske godine. Uz prijavu podnosilac prijave dužan je da obavezno priloži molbu i kratku autobiografiju i tačnu specifikaciju traženih sredstava ili predračun. Dokumentacija je dostupna na internet stranici www.subotica.rs. Prijave se podnose u štampanom obliku predajom u Gradskom uslužnom centru Subotice, Trg Slobode broj 1 ili poštom. Konkurs je otvoren do 30. aprila. Počela je sezona alergijskih bolesti koje se najčešće javljaju zbog visoke koncentracije polena u vazduhu, odnosno cvetanje drveća i trava, kažu lekari. Kao i svake godine, u ovom periodu u vazduhu je prisutna visoka koncentracija polena breze, koji se smatra jakim alergenom. Za alergiju se kaže da je epidemija 21. veka zato što se kod 80% ljudi bar jednom tokom života ispolji neka alergijska reakcija. Naša sugrađanka Mara Smiljanić se svakog proleća bori sa upornim simptomima alergije. Mara kaže da joj alergija remeti redovne aktivnosti pa nastoji da njene simptome ublaži pomoću nekih preparata. Sa prvim zracima sunca počinje to cvetanje i sve to i tada imam problema sa kijanjem, suze mi oči, otežano mi je disanje, ali sreća to ne traje dugo. Pa obično neke sprejeve za nos jer to nažalost ne može da prestane tek tako. Najveću opasnost za osjetljive osobe trenutno predstavlja breza koja posjeduje jaka alergena svojstva. Oni koji su alergični na ovaj alergen moći će da odahnu tek krajem aprila kada će doći do smanjenja koncentracije u vazduhu. Također očekuje se i cvetanje biljnih vrsta koje imaju umerena ili slaba alergijska svojstva kao što je orah, jasen, tisa, čempres, bor i dud. Osjetljive osobe osjetit će tegobe i sredinom aprila kada se očekuje cvetanje platana, čija se polenova zrna smatraju jakim alergenom. Pa evo sad je baš aktualno cvetanje breze koja spada u jake alergene. O alergenima se može reći da njihova jačina varira od slabe do jakih alergenih svojstava. Znači breza nam je postiže visoke koncentracije ponovno po kubnom metru vazduha, znači preko 2000. I to je i standard i prošle godine bilo tako u ovo vreme. I možemo očekivati visoke koncentracije polena breze pa tu negde do 20. aprila, a jenjava krajem aprila, početkom maja. Za alergiju se kaže da je epidemija 21. veka jer 80% ljudi tokom života ima neku alergijsku reakciju. Alergija se može manifestovati na sluznici nosa, usne duplje, na koži, ali i očima. Kako bi smanjile uticaj alergena osjetljivim osobama, lekari savjetuju da u šetnju idu nakon padavina, da rekreaciju sprovode u zatvorenom prostoru, kao i da često menjaju odeću i peru kosu.
Ukupan broj putničkih motornih vozila koja su ušla u Srbiju u četvrtom kvartalu 2013. godine veći je za 12,2% u odnosu na isti period prethodne godine, pokazuju podaci Republičkog zavoda za statistiku. Pri tom je domaćih vozila bilo više za 11,6%, a inostranih za 12,5%. Od vozila sa stranom registracijom najviše ih je sa registracijom Bosne i Hercegovine 12,6%, zatim Hrvatske 7% i Mađarske 5,1%. Izlaz putničkih motornih vozila iz Srbije veći je za 8,1% u odnosu na isti period 2012. godine. Broj vozila s domaćom registracijom u izlazu je veći za 6,8%, a inostranih za 9%. Najbrojnija su vozila s registracijom Bosne i Hercegovine sa učešćem od 11,6%, a zatim slede vozila sa registracijom Hrvatske sa učešćem od 11,3% i Mađarske sa učešćem od 7,3%. Tri prelaza s najvećim prometom putničkih prevoznih sredstava u izlazu iz Srbije su Batrovci sa 14,3%, zatim Horgoš sa 11,2% i Trbušnica sa 7,5%. Kuglašice srpskog šampiona, subotičkog pionira, osvojile su bronzanu medalju na završnom turniru ovogodišnje Lige šampiona u Nemačkoj, pošto su u meču za treće mesto savladale hrvatskog predstavnika Mlaku. Igračica meča bila je srpska reprezentativka u redovima pionira Livija Santos sa 601 čunjem. U pet učešća na završnim turnirima Lige šampiona Pionir je dva puta bio drugi, 2009. i 2011. i dva puta četvrti, 2010. i 2013. Titulu je u reprizi prošlogodišnjeg finala osvojilo slovenačko Celje pobedom protiv branioca titule nemačke Viktorije iz Bamberga. U nastavku slede i ostale sportske informacije. Rukometaši iz Spartak Vojputa, ligaški deo sezone u okviru takmičenja Super lige, završili su porazom. Vrbas Spartak Vojput 33-30. Subotičku ekipu sada očekuje takmičenje u okviru play-outa, gde će se u prvom kolu sastati sa ekipom Morave. Utakmice prvog kola play-outa igraju se 12. odnosno 13. aprila. Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak osvojile su nove bodove. Na gostovanju u Kragujevcu izabranice Borisa Arcića pobedile su domaću ekipu Triumf rezultatom 6:0. Novim bodovima Spartak je učvrstio prvo mesto na tabeli. Pored prvenstvenih obaveza, Subotičanke će imati obaveze i u okviru Kupa Srbije. Treba istaći da igračice Spartaka u drugom delu sezone u timu imaju nekoliko mladih talentovanih igračica koje su u zimskom prelaznom roku došle u Suboticu. Fudbaleri Spartaka u nastavku Jelen Super lige još jedan prvenstveni meč odigrali su bez golova. U Kruševcu Napredak Spartak 0:0. Fudbaleri Spartaka tokom 90 minuta igre na stadionu u Kruševcu ni jednom ozbiljnije nisu pripretili igračima Napretka. Ekipa Spartaka u narednom kolu dočekuje Crvenu zvezdu. Posle ovog 21. kola subotički tim trenutno je na 9. mestu sa osvojenih 26 bodova. Naše košarkaške ekipe ostvarile su polovičan rezultat. Košarkašice Spartaka u nastavku prve lige izgubile su u Beogradu od ekipe Crvene zvezde. Posle odigranih 24 kola, devojke Spartaka trenutno su na 11. mestu sa osvojenim 31 bodom. U narednom kolu za ekipu Stojanke Došić još jedan težak meč u Subotičkoj hali sportova gostuje ekipa Beogradskog Partizana. U meču 22. kola druge savezne lige, košarkaši Spartaka osvojili su nove prvenstvene bodove na gostovanju u Zemunu. Mladost Spartak 67:98. U narednom kolu subotičke igrače očekuje meč sa ekipom Jagodine. Biće to duel prvoplasirane i drugoplasirane ekipe na tabeli. Obe ekipe imaju lepu priliku da se plasiraju u viši rang. I ono što je kuriozitet, protivnik nam u tri četvrtine nije dao više od 16 poena. Za razliku od nekih prethodnih mečeva gde smo primali veliki broj poena, sad smo spustili protivnika ispod 70 poena i samim tim epilog je bio da smo dobili utakmicu 30 razlike. Vaterpolisti ekipe Spartak Prozivke, igrači rođeni 1995. godine, osvojili su prvo mesto na finalnom turniru područne lige. Pored igrača Spartak Prozivke učestvovale su još jedna ekipa iz Mađarske i jedna iz Rumunije. Mladim vaterpolistima iz Subotice sada predstoji mala pauza, zatim sledi takmičenje u okviru letnje lige. Malo smo u početku lakše krenuli, nismo ozbiljno shvatili.
posle to se konsolidovalo i na kraju smo pobedili, ipak se vidio da smo jača ekipa. Možemo sad se pripremiti za ovu letnu ligu. Imamo mlad tim koji ima potrebne utakmice i pre svega družimo se često vikendima i mesečno idemo puno na utakmice i to veoma puno znači za ekipu. Ove utakmice nam dovoljno pripremaju nas na to i psihički i fizički, a sad posle ovog turnira krećemo sa pripremama do samog leta. I onda očekujemo tamo isto sve najbolje, trudit ćemo se i... Meteorolozi za sutra najavljuju sunčano vreme. Duvaće slab severni vetar. Minimalna temperatura 5, maksimalna dnevna 21 stepen. Prognozirana biometeorološka situacija povoljno će uticati na većinu hronično obolelih. Izvestan oprez se savjetuje srčanim bolesnicima. Učesnicima u saobraćaju se preporučuje povećana pažnja. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Sutra počinju radovi u Njegoševoj ulici u Bajmoku, koja vodi ka graničnom prelazu. Ulica je dugačka 6 km, a izvođač je Vojput. Upis učenika u prvi razred osnovne škole počinje sutra i trajaće do 30. maja. Roditeljima osim pripremne dokumentacije predstoji priprema deteta za polazak u školu. U toku su radovi na rekonstrukciji zgrade mesne zajednice Palić. Prošle godine počeli radovi na zameni krova, a sada se rekonstruiše kompletna fasada objekta, kao i unutrašnjost. Počela sezona alergijskih bolesti koje se najčešće javljaju zbog visoke koncentracije polena u vazduhu, odnosno cvetanja drveća i trava, kažu lekari. Za pola sata u emisiji Bez kravate od 20 časova gost će biti predsjednik Skupštine grada Subotica Ilija Maravić. Bilo bi to sve u ovom izdanju Infobloka U Eko televizije. Hvala na pažnji i prijatno veče uz naš program.